uopšte časit mjesta zajednica Polje, rodno mjesto legende harmonike našeg rahmetli Bajre Rebića. I mi smo zbog toga rekli da, nikad Bajru zaboraviti nećemo, nosimo ime kao kulturno-umjetničko društvo, danas organiziramo. Prvi festival narodne muzike Bajro Rebić Polje. 24.7.2016. godine sa početkom u 20 sati. Očekujemo vašu posjetu, a vas očekuje dobra zabava. Prvi festival narodne muzike Bajro Rebić. Dragi moji sugrađani, očekujem vas 24.7. na prvi festival Bajro Rebić u Polju. Voli vas i ljubi vaš Besir Hadžić Bejo. Mala moja iz Zadin Polja, Bihać sana ključi grupa, srce moje zbog.